Kandidat SNSD-a za načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić rekao je da je budžet opštine za 2012. godinu kreiran preambiciozno. Ćosić podsjeća da SNSD na 30. redovnoj sednici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo nije podržao usvajanje regulacionog plana centar, jer kako kaže, sporna su obećanja opštinske uprave da će se usvajanjem ovog regulacionog plana obezbijediti uslovi za izgradnju zgrade doma zdravlja, nove osnovne škole ili obdaništa. Odjednom je priča se okrenula kako smo mi zaustavili izgradnju, proširenje izgradnje doma zdravlja, izgradnju hitne pomoći, novu zgradu srednje škole, dječjeg obdaništa. Pa nekako se zaboravilo da imamo i sportsku dvoranu koju treba završiti, da imamo galeriju Kućanski, da ima pozorište. Zaboravilo se neke infrastrukturne projekte koji treba da se prvo završe da bi se započeli novi. Odbornici u Skupštini opštine Istočno Novo Sarajevo Dejan Šešelj i Aleksandar Todorović navode da je budžet opštine 2008. godine bio 11 miliona konvertibilnih maraka, a ove oko 6 miliona. Kako kažu, situacija na području opštine je znatno lošija u odnosu na druge lokalne zajednice, a to se prije svega vidi po punjenju budžeta i neravnomjernoj raspodjeli sredstava, dodajući da najviše ispaštaju sportski kolektivi i udruženja. Pa se na primjer desi da je za udruženje penzionera planirano 12.000 konvertibilnih maraka, a u šestom mjesecu im je isplaćeno svega 2.000 konvertibilnih maraka. Također imamo udruženje Vratite nam osmijeh, koje se bori, znači, za djecu sa posebnim potrebama, gdje jednostavno nisu te tranše uplaćene. Međutim, plate funkcionera zaposlenih su ispoštovane 100%. Rezultat takvog ponašanja prema sportskim objektima je rušenje velike sportske dvorane. Znamo da će građani niz dugih godina ispaštati rušenje te dvorane s obzirom da je podignut kredit od 3 miliona maraka kako bi se ta dvorana napravila. Međutim, desila se više milionska šteta koju će teško ova opština nadoknaditi. Delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Staša Košarac ističe da će SNSD svim sredstvima braniti ovaj grad u okvirima Srpske, jer je ovaj grad stvorio narod kao izraz potrebe i volje da se preživi na ovim prostorima i izborio se za ovu teritoriju. Nije korektno plašiti narod nekim retrogradnim porukama. Grad Istočno Sarajevo za SNSD je strateško mjesto, naša svetinja, i sigurno odbijamo svaku vrstu špekulativnih priča da SNSD će mijenjati svoj stav prema gradu Istočno Sarajevo. Hoćemo samo u kontekstu uspješnog, razvijenog, funkcionalnog. Učesnici konferencije su naglasili da je danas broj nezaposlenih lica na području opštine povećan za 30% i iznosi 1290 nezaposlenih.